Odbornici Skupštine grada Trebinje usvojili su nacrt rebalansa budžeta za ovu godinu, koji je za oko 6 miliona veći u odnosu na planirani i iznosi 28 miliona 751 hiljadu konvertibilnih maraka. Razlog je kreditno zaduženje koje će biti iskorišteno za finansiranje nasljeđenih dugovanja, ali i veoma značajne infrastrukturne investicije. Imamo konkretne planove za infrastrukturna ulaganja, izgradnju novih pješačkih staza u nekoliko naselja, projekte vodosnabdijevanja, gradnju saobraćajnica i objekata sportske infrastrukture. Također uvodimo nove programe zapošljavanja i samozapošljavanja, te podsticaje za poljoprivrednike putem Agrarnog fonda, naglasio je gradonačelnik Luka Petrović. Istakao je da su izdvajanja za investicije uvećana za čak 120% u odnosu na prethodni budžet. Ono što je važno reći da je budžet po prvi put investicioni i razvojni, i reći ću osnovni parametar na kome se to vidi, da je dosadašnji budžet grada Trebinja imao plan investicija 3 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka, a ovaj rebalansirani budžet ima 7 miliona 628 hiljada i 700 konvertibilnih maraka plan investicija. Iz opozicije tvrdnje da kreditno zaduženje nije opravdano. Kažu, ovo je izborni, a ne istorijski budžet. Smanjena izdvajanja za poljoprivredu, smanjena socijalna davanja, smanjena izdvajanja za sport, za kulturu i da ne nabrajam dalje, a sve je na neki način prebačeno u, kako oni kažu, kapitalna ulaganja koja se mogu realizovati tek u narednoj izbornoj godini. Apsolutno nije bilo potrebe za ovolikim kreditnim zaduženjem. Vidjeli smo raspored tih kreditnih sredstava od kreditnog zaduženja da idu na neke neizmirene obaveze koje datiraju od 8 i više godina unazad. U nacrt rebalansa budžeta, koji bi tek trebalo da prođe i javnu raspravu, nije uvršćeno planiranih 2 miliona i 600 hiljada maraka iz Gradskog fonda solidarnosti, od čega će biti finansirana kapitalna ulaganja i socijalna davanja.